Bosansko-hercegovačke firme vraćaju se u Irak. U razgovoru sa članom državnog predsjedništva Bakirom Izetbegovićem, koji je predvodio delegaciju naše zemlje, irački premijer Nuri al-Maliki dao je punu podršku povratku firmi koje su, kako je rekao, garant kvalitete. I u razgovorima resornih ministara dviju zemalja dogovoreni su konkretni projekti. Poslovi koje su Hidrogradnja i Energoinvest uspješno realizirali u Iraku prije 30 godina omogućili su BH privrednicima da uživaju veliki ugled u ovoj zemlji. Na račun tih poslova i prijateljskih odnosa Bosne i Hercegovine i Iraka, BH kompanije dogovorile su nove angažmane na realizaciji građevinskih, infrastrukturnih i energetskih projekata u Iraku. U energetskom sektoru Energoinvest je zainteresovan za održavanje postojećih trafostanica i dalekovoda, jer su oni praktično to sve i gradili. Žele da nastave izgradnju hidroenergetskih objekata i to je također naše interesovanje, jer kombinacijom rada Hidrogradnje Energoinvesta i niza drugih kompanija ovdje možemo odgovoriti tom zahtjevu. I treće, to je infrastruktura, zato što je ona najvećim dijelom uništena. Veliki broj mostova u toku rata u Iraku su bili uništeni, oni žele sad postojeću infrastrukturu da prilagode savremenim uvjetima, da grade brze ceste, autoceste, da grade tunele sa dvije cijevi, jer Irak pogotovo u sjevernom dijelu je planinska zemlja i tu vidimo svoju šansu. Ovdje smo razgovarali i o poslovima koji bi bili dodjeljivani po principu pregovora, znači nedirektnih tendera, gdje bi se pozvalo par kompanije, razgovaralo o konkretnim poslovima, što je veoma važno, pogotovo u ovom slučaju kad mi ipak u taj centralni južni dio dolazimo ponovo, tamo postoje određeni bezbjednosni problemi, ali u svakom slučaju to je područje gdje treba da se vratimo i to je zemlja velikih mogućnosti. Planovi za obnovu Iraka u budućnosti su ogromni, rekao je premijer Nuri al-Maliki i tokom sastanka sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakirom Izetbegovićem. U narednih 10 godina u razvoj Iraka će biti uloženo oko 100.000 milijardi dolara, a kompanije iz Bosne i Hercegovine su dobrodošle na tržište. Kad govorimo o građevinskim kompanijama, to bi bio posao od nekih 100 do 150 miliona eura, to je ono što bi nas zadovoljilo. A da onda iz tih projekata ponovo počnemo, ukoliko naravno odgovorimo tom zahtjevu, da ponovo razvijamo naše kompanije, našu privredu. Tokom susreta izražen je i obostrani interes za saradnju u oblastima obrazovanja, zdravstva i turizma. Naglašena je i potreba da se što prije pokrene proces uzajamne liberalizacije viznih režima, jer bi to značajno pospješilo turističke posjete te olakšalo razmjenu studenata. Premijer al-Maliki je izrazio spremnost za uspostavljanje rezidentne ambasade Republike Irak u Sarajevu, te pozvao da Bosna i Hercegovina uspostavi rezidentnu ambasadu u Bagdadu.